Nišlija Miodrag Perunović je internacionalni šahista i selektor seniorske šahovske reprezentacije Srbije, koja je na Evropskom prvenstvu u Crnoj Gori osvojila zlato. Time je Srbija nakon 44 godine na vrhu Evrope. U konkurenciji je bilo 38 zemalja. Za Perunovića je organizovan prijem u gradskoj kući u Nišu. Srbija nikad nije osvojila zlato na Evropskom prvenstvu, znači poslednje što je uslovno rečeno Srbija, odnosno ono vreme Jugoslavija, pošto smo mi pravni sledbenici, osvojila bila 89. u Haifi, to je bila srebrna medalja, zlato nikad nije bilo. Eto, obradovali smo naciju, ja kao Nišlije obradovao Nišlije, posebno bih hteo da istaknem zadovoljstvo za sveukupno jednu jako dobru propraćenost i od strane medija i pre svega dobru pozitivnu energiju Nišlija koji su prepoznali ovaj uspeh i onako baš ga ocenili ekstra pozitivno i puni su onako i dobrih utisaka i stvarno, verovatno mi nismo ni svesni koliko smo veliki uspeh napravili. Mi kao grad subvencionišemo i šahovske klubove u pogledu takmičarskog sporta, a i na osnovu drugih oblasti koje se odnose na organizaciju takmičenja, na popularizaciju i širenje tog sporta. Mnogi kažu da šah nije sport, neki ga doživljavaju kao sport, neko ne, ali definitivno čim postoji neko nadmetanje može se reći da je to sport, ali šah pored tog segmenta sporta ima i mnoge druge bitne i značajne funkcije. Naš tim čine fenomenalni momci bez kojih ovakav uspeh ne bi bio moguć. Na prvoj tabli je igrao Aleksandar Pretke, na drugoj tabli je igrao aktuelni prvak Evrope, sada timski prvak Evrope, najjača druga tabla na Evropskom prvenstvu i osvajač olimpijskih i sport igara Aleksej Sarana. Na trećoj tabli je igrao višestruki prvak države Aleksandar Indžić i aktuelni prvak države. Na četvrtoj je Robert Markuš, takođe bivši prvak države. Peta tabla je bio najmlađi 21-godišnji Velimir Ivić, ali kojeg ne treba zapostaviti jer je u odlučujućim partijama doneo te najbitnije poene. I moj pomoćnik je bio doskorašnji 17-godišnji reprezentativac Srbije Miloš Perunović. Miodrag Perunović, osim što je trener i selektor, po profesiji je i pravnik i radi u apelacionom sudu u Nišu.